Povodom godišnjice rada agencije East Media u Boru, koja medijski pokriva i promoviše javne radove na području Borskog okruga, ova medijska kuća organizovala je konferenciju za novinare, na kojoj su saopšteni rezultati realizacije javnih radova u ovom delu Srbije. Agencija East Media u Boru odobren je projekat medijsko pokrivanje i promocija javnih radova na području Borskog okruga na konkursu Ministarstva ekonomije i regionalnog razvoja. Javni radovi se promovišu u elektronskim i štampanim medijima, kao i putem interneta. Prošlo je 3 meseca od početka realizacije javnih radova u Srbiji. U Borskom okrugu odobren je 21 projekat, a ostvaruje se 20. Rečeno je na konferenciji za novinare agencije East Media. Na teritoriji opštine Bor odobreno je 8 javnih radova, opština Negotin ima 6, Majdanpek ima 5 i Kladovo ima 2 javna rada. Ove godine su javni radovi bili grupisani u 3 kategorije: socijalne, humanitarne i kulturne delatnosti, sanacije i održavanje infrastrukture i zaštita, odnosno ekologija, da tako kažemo. Najviše ima radova iz ove prve kategorije, znači socijalne, kulturne i humanitarne delatnosti. Veći deo projekata traje 6 meseci, ušli smo u drugu polovinu realizacije javnih radova. Mogu da kažem da osim nekih sitnih problema sve ide kako treba. Projekat je zamišljen tako da tu nema profita. Znači, podnosioci javnog rada mogu da budu i izvođači, s tim što za troškove sprovođenja javnih radova može da se odobri najviše 10% od ukupne vrednosti projekta. Tako da podnosioci su bili razni, u konkretno opštini Bor, znači društvo za pomoć licima, Mozaik, zatim Sportski savez, Tehnički fakultet, 3. oktobar, East Media. Agencija East Media u Boru za godinu dana rada može se pohvaliti desetinama tematskih priloga i sajtom na internetu. A ono što ovu medijsku kuću za sada izdvaja od ostalih je činjenica da se informacije plasiraju na romskom jeziku. Čulo se na konferenciji za novinare ove medijske kuće.